vidim da ima, reko šta je. Gospode Bože, spasenja mog, danju i noću vika pred Tobom, neka izađe predate molitva moja, prikloni uho Tvoje moljenju mome, jer se duša moja ispuni zala. I prava Tvoje zemlja moranja i ja, thank you.
Сајеся же сонце и трепеше земја.
Святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый бедный, святый бессмертный, помилуй нас. Oh.
misleju čistoju. Gospodaru, sjetili smo se da ona varalica kaže za života, posle tri dana ustaću. Zato zapovedi da se osigura grob do trećeg dana, da ne dođu kako učenici njegovi noću, ukradu ga i kažu narodu, usta iz mrtvih, i bit će posljednja prevara gora od one prve. Reče im Pilat, imate stražu, idite i osigurajte kako znate. Recimo, svi od sve duše i od svega u vas obrecimo. Gospode, pomilu. Gospode, svjetožitelju Bože, Otaca naših, molimo ti se usliši i pomiluj. Gospode, pomilu. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Još se molimo za blagovernih i svetih rođaka i za sve pravoslavne čišćene. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Još se molimo za pravosveštenog episkopa našeg, Lavrentija i za svu Hristu braću našu. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Još se molimo za braću našu sveštenike iz Jagodine i za sve u Hristu braću našu. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Još se molimo za milo život mi i zdravlje, spasenje, pohođenje, oproštaj i odpuštenje grehu po slugu Boži, vraćamo ove svetoga hrama. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Još se molimo za blažene i nezaboravne svete patrijarhe pravoslavne, za blagočestive carve, za blagovene carice, za osnivača ove svetoga hrama, za sve do sada preminule pravoslavne oci i braću našu, koji ovde počivaju za pravoslavne svuda. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Ove se molimo za one koji plodove donosi dobrotvorno srce za čestu pravo, za one koji se trude, koji poju za presudni pravo, koji očekuje tebe veliku i obilu milost. Sačuvaj nas Bože, blagodaću tvoju. Gospode pomiluj. Sav nas savršen svet, miran i bezgrešan od Gospoda molimo. Gospode. Anđela mira, vjernog vođu čuvara duša i tijela naših od Gospoda molimo.
Isusa Hrista. Nalazimo se u danu u kome je svet stao, u kome srce sveta prestalo da kuca, jer je svet postao ugrožen više nego ikada postojanjem svojim, izgubivši tvorca svoga. Bog Otac je čitav svet stvorio svojom reči, to je sinom svojim, jer Sin njegov jeste reč Božija, i to je jedno od imena Gospoda Isusa Hrista, reč Božija, Logos Božji. Kome će to Otac biti Otac ako nema Sina? Zato danas tako strogo i postimo i lišavamo se svega onog zemaljskog, pokušavajući tako da naše biće, naša tijela, naša čula, do te mere umrtvimo i da probamo da razumemo veliku tajnu spasenja sveta u ovom danu. Ovo je dan velikog otkupa, draga braće i sestre, u kome su otkupljeni svi naši grijesi, od nas učinjeni. Ovo je dan jednog velikog odgovora i velike utehe, jer kad god se zapitamo u žalosti, ali i jarosti, i besu svome, i beznađu svome, zašto Gospod dozvoljava patnje nedužniku svijetu? Zašto Gospod dozvoljava ratove? Zašto Gospod dozvoljava bolesti? Zašto Gospod dozvoljava da mnogi budu gladni? Sjetimo se da je i On sve to kao najnedužnije i jedino bezgrešno biće upravo pretrpeo u ovom danu. Ako smo mi i pretrpeli neka stradanja, Gospod je prvi pretrpeo. Mi smo naša stradanja u velikoj meri pretrpeli zbog naših greha, naših slabosti. I ako se iskreno osvrnemo na naš život, prepoznaćemo to. Gospod, međutim, pretrpeo je svoja stradanja potpuno nedužan, želeći time da ispuni volju Očevu i da otkupi sav greh ljudskog roda svojom smrću. Ovo je dan i velike ljubavi, jer nam pokazuje da nema grijeha takvog velikog koji Gospod neće oprostiti, koji pokazuje veliku milost Božiju koja ide do te mere da će se odreći svog jedinog ljubljenog Sina i dati ga na prinos zarad naših grijeha i otkupa naših grijeha. Zato i treba da se zapitamo, gdje su danas Srbi? Zašto je u crkvi u Bogatiću svega nas nekoliko desetina? Šta to Srbi danas preče imaju da rade, kad danas se ništa ne radi? Ako su domaćice i bojile jaja, to su radile pre podne tokom dana. Ako su domaćini nešto i radili danas opet, šta će i raditi danas, a gdje su to večeras? Gdje je naša omladina? Ili se sprema za neke druge praznike? Gospod kaže, ne možemo služiti Bogu i mamu. Ne možemo dva gospodara služiti, jer ćemo jednoga onda više voleti, a drugoga manje. I uvek će biti na uškrb onog drugoga. I mi zato moramo izabrati kome ćemo se carstvu prikloniti. Jer ako danas sahranjujemo i spogrebavamo Gospoda Boga, onda ćemo da Bog za koji dan dočekati i njegovo vaskrsenje. A koju ćemo veću radost i veći dar dobiti na ovome svetu od vaskrsenja Hristovog i budućeg vaskrsenja mrtvih, draga braće i sestre. To i jeste osnov i temelj naše vere i zbog toga se ovdje i okupljamo.
Posjetit ćemo vas još samo, znači, na bogosluženja koja nam još prestoje u narednim danima. Sutra, ako Bog da, sveta liturgija služit će se i ovdje u hramu u Bogatiću i u hramu svetog Prokopija u Sovljaku. Tamo će liturgija početi u 7 časova ujutru, znači sutra ujutru, a ovdje u 8 časova ujutru. Zatim, svečana služba na najveći praznik hrišćanski, na praznik, na praznicima Vaskrs, ovdje će biti održana u 5 sati ujutru u ovom hramu, znači sveta liturgija. Drugi dan Vaskrsa služit ćemo svetu liturgiju u 6 sati ujutru u kapeli u Svetom polju. I na treći Vaskrs služit ćemo isto ovdje u 8 sati. Tako da neke nazdravlje na Vaskrsenje, priđite, poklonite se časnoj plaštanici i svetom evanđelju.